Učenici nižih razreda osnovne škole Dr. Jovan Cvijić u saradnji sa Kulturnim centrom Zrenjanin u petak 30. maja povodom kraja školske godine priredili su u gradskoj bašti dečiji ekološni program. Prema rečima Milke Žebeljan, urednika programa za mlade u Kulturnom centru, ideja o ovakoj priredbi kao i realizacija iste posljedica je velikog zalaganja profesorice muzike Dragice Golušin. Kulturni centar Zrenjanina ima izvanrednu saradnju sa osnovnim školama i evo ovoga puta smo upriličili jedan lep program. To su deca osnovne škole Dr. Jovan Cvijić, mali hor. U pitanju je kolaž program, muzički kolaž program u gradskoj bašti na kraju školske godine. Program su pripremili učenici osnovne škole Dr. Jovan Cvijić i profesorka, odnosno nastavnica muzike Dragica Golušin. Ovo je izvanredna saradnja i eto na kraju godine ovo je pokušaj da se u moru svakodnevnih obaveza učini nešto bajkovito, da se uživa u muzici i druženju. Kroz priču i pesmu o tome kako je život bajka, članovi malog hora osnovne škole Dr. Jovan Cvijić pokušali su da makar za trenutak podijele sa prisutnom publikom, roditeljima i nastavnicima radost detinjstva i življenja.